Najavljeni protesti i blokade granice ipak se nisu održali danas. Predsjednik Saveza poljoprivrednih proizvođača Srpske Stojan Marinković za pojedine medije rekao je da imaju obećanje Milorada Dodika da će srpski predstavnici u institucijama BiH blokirati usvajanje budžeta ukoliko se ne postigne dogovor o uvođenju zaštitnih mjera za domaće poljoprivrednike i da se zbog toga protesti odgađaju. Ipak danas je održan sastanak u Sarajevu na kome su pojedini predstavnici Udruženja poljoprivrednika BiH poručili da će protesta ipak biti ako se ne udovolji njihovim zahtjevima. Član Upravnog odbora Udruženja poljoprivrednika BiH Savo Bakajlić navodi da predložene mjere za uvođenje prelevmana ne mogu ostati samo za države iz Evropske unije. Pokušali smo da im damo do znanja da mi ne odustajemo od ovoga i mi ćemo ići. Ako ne budu oni, ukoliko doće vrijeme kad sinama više bude pregorelo sve kao poljoprivrednim proizvođačima i domaćinima ljudima, da izađemo, da se mi zaštitimo onda na granicama, pa onda ako nam ne treba ni institucije, ne treba nam ništa. Ali u ovakvoj situaciji gdje smo mi jedinstveni, mora se obuhvati sve. Znači, mi smo danas saglasni da se obuhvati i SSP i zemlje CEFTE. Učesnici današnjeg sastanka ipak navode da se politika umješala u stavove i ranije dogovore poljoprivrednika. Došlo je do malog razdora među nama u ovom državnom udruženju. Na način da jedni podržavaju politiku, drugi ne podržavaju. Mi nećemo lično da učestvujemo u tome, evo nećemo ni ja, ni gospodin Savo. Mi hoćemo da ide po procedurama i po zakonu. Vidite i sami da ne izlazimo baš na teren ravnopravni, evo, neki se ljudi drugačije već pokušavaju da se dugo ovo traje. I ljudi gube i veći moral u to, ali evo, mi ne odustajemo i zato postoji udruženja i ovako korektna saradnja između nas. Poljoprivrednici traže da nadležni u Sarajevu odluče o usvajanju odluke, koja bi podrazumijevala da se na uvoz rashlađenog goveđeg i svinjskog mesa uvede carina od 10%, plus prelevmani od marku i po kilogramu uvezenog svinjskog mesa i 2,5 marke po kilogramu goveđeg mesa. Savjet ministara je u 4 navrata odbio njihove zahtjeve.